Opšta bolnica Pirot odnedavno ima dvoje subspecijalista kardiologije, specijalisti interne medicine dr. Violeta Mijalković-Spasić i dr. Srđan Spasić. Završile su subspecijalističke studije iz oblasti kardiologije. Dr. Spasić je odbranio završni rad u Beogradu, dok dr. Mijalković-Spasić predstoji završni ispit do kraja leta u Nišu, čulo se na konferenciji za medije u Pirotskoj bolnici. Kako je istakao dr. Goran Petrović, direktor bolnice, na ovaj način biće unapređen rad službe kardiologije i koronarne jedinice. I na taj način možemo da zatvorimo jednu priču, odnosno da Pirotska bolnica na svom odseku za kardiologiju ima dva kardiologa i da koronarna jedinica bude pokrivena sa dva kardiologa. Inače, kolege rade najsavremenije terapije kod infarkta miokarda, ali nije stvar samo u terapiji, nama, odnosno ljudima je bitna i blagovremena i adekvatna dijagnoza. Iz tog razloga je naš kabinet za funkcionalnu dijagnostiku kompletiran trakom za funkcionalno ispitivanje kardiovaskularnog sistema, te pored holtera pritiska, holtera EKG-a, ultrazvuka srca, sada možemo da stavimo tačku na i i da kompletiramo kompletnu funkcionalnu dijagnostiku. Ovom prilikom predstavljen je i novi medicinski aparat koji je kupljen sredstvima Ministarstva zdravlja. I njegova osnovna namena je dijagnostika u funkcionalnom smislu različitih oboljenja kardiovaskularnog sistema. Zadnjom nabavkom ergometrijske trake ili treadmill trake, kako se još kaže, mi smo zaokružili osnovnu namenu kabineta funkcionalne dijagnostike, a to je dijagnostika poremeća u regulaciji krvnog pritiska, dijagnostika različitih poremeća ritma i sa nabavkom ove trake ulazimo u finiš. To je dijagnostika sve šireg ishemijskog oboljenja srca. U jugoistočnoj Srbiji jedino je prisutna takva traka u Niškoj banji koja važi za glavni dijagnostički centar i najveći na ovim prostorima. Praktično ovakvu dijagnostiku nema ni klinički centar Niš. Rad doktora Srđana Spasića pokazao je da naši lekari ostvaruju bolje rezultate u lečenju infarkta miokarda konvencionalnim metodama. Republički prosek smrtnosti u akutnom infarktu reda veličine 7-8%. Nama je smrtnost na godišnjem nivou ispala bez malo 6% i to u uslovima kada nemamo angiosalu, nego radimo sa konzervativnim pristupom infarktu miokarda dominantno i imamo dobru dijagnostiku, tako da očigledno na obostrano opšte i povoljno iznenađenje rezultat nije izostao. Vrednost ovog dijagnostičkog aparata, koji jedino u ovom regionu ima referentni centar za kardiovaskularne bolesti u Niškoj banji, je 4,5 miliona dinara.